Vaspitno-popravni dom pri Kazneno-popravnom zavodu Banja Luka je jedina ustanova ovog tipa u Republici Srpskoj. Od osnivanja 2006. godine do danas u odjeljenju je boravilo 109 maloljetnika. Prema postojećim kapacitetima, u domu može maksimalno da boravi 16 djece. Tim stručnjaka svakodnevno radi sa njima. Organizovano je njihovo školovanje, a kroz različite radionice nisu lišeni ni kreativnih sadržaja. Krajnji cilj jeste rehabilitacija i resocijalizacija ovih lica. Razredni ispit se u školi organizuje 4 puta, znači u oktobarskom, februarskom, aprilskom i junskom roku i štićenici mogu da polože 4 razreda u jednom roku. Na isti način organizovano je i polaganje ispita za srednjoškolce. Mi negdje usmjeravamo da to bude trogodišnja škola iz razloga što su to i neki obrazovni profili gdje mi možemo da, gdje imamo prije svega kvalitetnu saradnju sa tim školama, a i da možemo da realizujemo praktičnu nastavu. Pa je to uglavnom u ovih 17 godina, to su bile zanimanja za pekara, kuhara, konobara i vozač motornih vozila. Imamo jako kvalitetnu saradnju u posljednje vrijeme sa poljoprivrednom školom i sa centrom Zaštiti me, jer mi dobijamo i kategoriju djece koja su kategorisana i polažu, idu u školu po posebnom programu. Nerijetko u vaspitno-popravni dom dolaze i 17-godišnjaci koji nemaju završenu osnovnu školu. Oni podliježu zakonu o obrazovanju odraslih. Tu nastaju neke poteškoće u našem radu i u praksi, da dobijemo štićenika koji nema završeno osnovno obrazovanje, da ga upišemo, prijavimo i da prođe 12 do 18 mjeseci boravka štićenika, a da Radnički univerzitet nije organizovao nastavu zato što nema dovoljan broj kandidata. Tim vaspitno-popravnog doma čine psiholog, vaspitač, profesor razredne nastave i rukovodilac odjeljenja. Mali, ali odgovoran tim obavlja težak posao sa specifičnom populacijom. Kažu, u ovom poslu je entuzijazam neophodan. Ovaj posao ni, ni najmanje lak. Struktura maloljetnika koji dolaze na izvršenje vaspitne mjere je veoma karakteristična i specifična iz mnogo uglova, kada se kaže i samo na osnovu, da kažem, njihovog entuzijazma, njihovog rada, njihove energije i svega ostalog što nam se u skladu sa zakonom pruža, omogućava, mi postižemo rezultate, da kažem, dobre u prevaspitanju ove djece. Po sistematizaciji radnih mjesta negdje je predviđeno da imamo i pedagoga, da ima i kriminolog i tako dalje, ali evo i ovaj tim koji, da ponovim, mikro postiže po meni izvanredne rezultate kada je riječ o prije svega rehabilitaciji i resocijalizaciji maloljetnika. Zaposleni u odjeljenju štićenike vode u pozorišta, muzeje, bioskop, ali i tržne centre. Nastoje da ih resocijalizuju i ukažu im da vrijede i mogu da doprinesu porodici i društvu u cjelini. A nadležnima je jedan od prijedloga iz ove ustanove da se djeci omogući da u jednoj školskoj godini završe 2 pa i 3 razreda srednje škole, kako je to i bilo, kažu, do 2009. godine. Zakon o zaštiti postupanja sa djecom i mladima u krivičnom postupku Republike Srpske je propisao da na odjeljenje vaspitno-popravnog doma, na izvršavanje mjere upućivanja u vaspitno-popravni dom, može da se uputi dijete uzrasta od 14 do 18 godina i mlađi punoljetno lice od 18 do 21 godine života. U odjeljenju vaspitno-popravnog doma, dakle ta mjera, znači ovaj, traje od 6 mjeseci do 4 godine, tako da ukupno tu mogu da ostanu do 23. godine života. Značaj rehabilitacije i resocijalizacije ovih mladih ljudi u većoj mjeri republičke institucije su prepoznale. Međutim, u domu kažu, to nije dovoljno. Svima u društvu je neophodno više empatije i razumijevanja.